Poštovani gledalci, dobro vam večer, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Iz drugog ugla. Kako i na koji način, po čijoj volji ili pravnom dokumentu ili dokumentima funkcioniše Bosna i Hercegovina? Kako to da na osnovu jednog dokumenta dobijemo više različitih tumačenja, pa čak i onih međunarodno priznatih ili međunarodno ugovorenih dokumenta, naravno odnosi se i na Dejtonski mirovni sporazum, kako sve to utiče na parlamentarnu demokratiju u Bosni i Hercegovini, kako ona funkcioniše, po čijim taktovima, nalozima ili pravnim normama. Večeras ćemo pokušati da razgovaramo sa pravnim ekspertom, nekadašnjim predsjednikom Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine, sudijom, savjetnikom predsjednika Republike, gospodin Milan Tegelti je sa nama večeras. Dobro večer, hvala vam što ste došli. Dobro večer vama, dobro večer vašim gledalcima. Evo, gospodine Tegelti, mnogo je dilema pravne prirode, reklo bi se, u Bosni i Hercegovini, posebno za laike, ljude koji pokušavaju na osnovu televizijskih izvještaja, rekao bih, zaključiti šta se to zaista dešava. Međutim, da li je politički sistem u Bosni i Hercegovini zaista narušen intervencijama kako Kancelarije OHR-a, međunarodne zajednice, pravosudnih institucija koje, rekao bih, opet laički, uzimaju jedan dio vlasti koji možda po Ustavu ne pripada? Pa prije svega, ustavno-pravna konstrukcija Bosne i Hercegovine koja je proizvedena Dejtonskim mirovnim sporazumom je sama po sebi vrlo pravno složena. Bosna i Hercegovina je složena država, ima puno zaštitnih mehanizama inkorporiranih u njenu ustavno-pravni sistem. I sad u tako komplikovanom sistemu, kada imate strane faktore, kada imate faktore van sistema koje utiču na takav jedan i onako sam po sebi komplikovan sistem, naravno da dolazi do narušavanja supstance pravnog poretka. Mi imamo danas u Bosni i Hercegovini intervencijama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i gospodina Kristijana Šmita imamo narušenu supstancu ustavno-pravnog poretka. Znači, vi danas imate upravljanje Bosnom i Hercegovinom na daljinski upravljač s nekog drugog centra moći, a ne u demokratski način putem njenih izabranih predstavnika na demokratskim izborima. I sve ono što Republika Srpska u stvari želi je da Bosna i Hercegovina funkcioniše kao demokratska država. A demokratija podrazumijeva da njom upravljaju oni koje narod, odnosno građani, izaberu na demokratskim izborima i onda formiraju skupštine, vlade i tako dalje. To se danas, nažalost, imamo danas privid demokratije u Bosni i Hercegovini, na tom nivou Bosne i Hercegovine, jedan potpuni privid, jer kad dođe do kritičnih odluka na nivou Bosne i Hercegovine, vi možete da primijetite da predstavnici političkog Sarajeva, trojke, znači oni po mišljenju idu kod stranaca, u ambasade i vi nemate mogućnost da se dogovarate o fundamentalnim principima funkcionisanja Bosne i Hercegovine sa originalnim predstavnicima iz Federacije Bosne i Hercegovine i Sarajeva. Znači, nego vi se u stvari imate posredno pregovore sa međunarodnom zajednicom koja zadaje zadatke tim predstavnicima Bošnjaka u Sarajevu i onda oni tu nalaze nekakve zajedničke interese i mi smo stalno na nekom čardaku, na nebu, na zemlji i Bosna i Hercegovina, ja ne znam ni kako ona uopšte funkcioniše u ovakvom ustavno-pravnom uređenju. Ona funkcioniše, bojim se, pod na neko određeno vrijeme, jer ovako dugoročno ne može da opstane. Upravo to, kada bih pitao gdje to vodi, vjerovatno bi još komplikovaniju morali definiciju da smislimo, ali vrhovni tumač, ajde rekao bih, zakonitosti i ustavnosti u Bosni i Hercegovini, pa vjerovatno u većem dijelu zemalja svijeta, trebao bi da bude taj neki ustavni sud. Što se tiče Bosne i Hercegovine, u jednom dijelu Bosne i Hercegovine taj ustavni sud se naziva krnji sud, jer on praktično ne funkcioniše na normama na kojima je uspostavljen, a uspostavljen je, što se sastava tiče, rekli bi da 4 sudije Federacije Bosne i Hercegovine, 3 Evropski sud za ljudska prava, 2 iz Republike Srpske, međutim, u ovom trenutku Ustavni sud ne funkcioniše ni po sopstvenim normama. Pa, znači, da bi demokratija kao demokratija funkcionisala i da bi država bila demokratska,
neophodno je da postoji podjela vlasti. U toj podjeli vlasti svaka grana vlasti obavlja samo onaj dio posla za koji je nadležna. Kad god jedna od te tri grane vlasti, bilo da se radi o zakonodavnoj, izvršnoj ili sudskoj, preuzme ingerencije one druge ili treće grane vlasti, mi dolazimo u diktaturu. Diktaturu može da vrši i sud. Znate, ukoliko sud proizvoljno i van svojih nadležnosti donosi odluke, onda je to sudska diktatura. Kao što može da bude diktatura nekog monarha, kao što može da bude diktatura nekakve diktatorske vlade, može da bude diktatura i suda. U ovom slučaju to jeste. Naročito u situaciji u kojoj vi imate Ustavni sud koji u ovom trenutku nema potrebni legitimitet. On jeste legalan, on funkcioniše na bazi Ustava Bosne i Hercegovine i Republika Srpska ne osporava činjenicu postojanja Ustavnog suda dok god on funkcioniše u njegovim ustavnim nadležnostima. Međutim, činjenicom da on izlazi izvan okvira svojih nadležnosti i pretvara se suštinski ne više u tumača Ustava i čuvara Ustava, nego u ustavotvorca. Znači, on faktički zamjenjuje zakonodavnu ustavotvornu skupštinu ili parlament i on preuzima ulogu koju u svakoj demokratskoj državi mora da obavlja parlament. I tako dolazimo u situaciju da on nema legitimitet, jer pazite, u njemu nema sudija iz Republike Srpske. I da se razumijemo, da gledalci trebaju da znaju da kad je u pitanju sastav Ustavnog suda, nema etničke podjele, ali postoji entitetska. Što znači da u tom Ustavnom sudu postoji 4 sudija iz Federacije, 2 iz Republike Srpske i 3 stranca. Vi sad nemate pola Bosne i Hercegovine, nema svog predstavnika u Ustavnom sudu. To nije trećina, pa kažete, jedan narod. Nego nemate pola. Čitava Republika Srpska nije reprezentovana u tom Ustavnom sudu i zbog toga on funkcioniše u tom krnjem legitimitetu, odnosno bez legitimiteta. On naravno ima legalitet, jer su oni svojim proizvoljnim opet odlukama napravili situacije u kojima oni donose odluke po vlastitim potrebama. Pa kad nemaju dovoljan broj sudija da održe kvorum, oni kažu, onda nam više ne treba toliki broj sudija, smanjit ćemo kvorum. To je ono, znate, ako se činjenice ne poduduraju s onim što vi želite, nažalost, po činjenice. Tako funkcioniše Ustavni sud, nažalost moram da kažem, jer on bi trebao da funkcioniše na potpuno drugim postulatima. Na postulatima ustavnosti i tumačenja Ustava onoga šta piše. A ne da se pretvara u ustavotvorca i da on popunjava pravne praznine, ako one eventualno i postoje. Te pravne praznine su ostavljene namjerno takvima da bi sutra u parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, na primjer, mogla da donese odgovarajuće odluke da je popuni. Vi sad imate Ustavni sud koji raspravlja o pitanjima za koje nikada nije dobio nadležnost. I tako, gdje je granica? Zamislite da Ustavni sud sutra kaže da ne postoji Republika Srpska. Kaže, pa ne kaže onda odluke suda se ne komentarišu, pa ne možemo tako. Znači, on bi izašao iz svoje nadležnosti. On ne može da se bavi pitanjima Dejtonskog mirovnog sporazuma. On ulazi u pitanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, što nije njegova nadležnost. On mora činjenice koje su predviđene Dejtonskim mirovnim sporazumom da uzme kao gotove i riješene činjenice kao što je pitanje... Ali, gospodine Tegeltijas, da nismo imali takve slučajeve, ne tako radikalne, ne postoji Republika Srpska, ali činjenice koje su proistekle iz Dejtona da su osporavane naknadu u godinama koje su usledile? Pa, nažalost, imali smo takve slučajeve. Imali smo takve slučajeve. Upravo je to ono o čemu govorim. Gdje je granica? Danas ćete osporavati jednu stvar, sutra drugu stvar. Pa mi je granice. Znači, kuhat ćete žabu. Onda ćete u nekom trenutku reći, pa znate, i naziv Republika Srpska je sporan, jer eto, znate, predstavlja samo jedan narod, Srpska. Pa ćete reći, pa možda i sama Republika Srpska ne treba da postoji. Pa gdje su granice? Znači, Ustavni sud ne može da izlaze iz granica koje mu je prepisao Dejtonski mirovni sporazum. On mora da se bavi isključivo pitanjima Ustava.
i onoga što je Ustav propisao. U svakom drugom slučaju on vrši pravno nasilje i pravnu diktaturu koji bilo koji druga grana vlasti koja prekoračava svoja ovlaštenja. Prema tome, mi u Bosni i Hercegovini u ovom slučaju imamo diktaturu Ustavnog suda koji se pretvara u ustavotvorca umjesto tumača Ustava. Da se podsjetimo, odnosno podsjetimo gledalce, Republika Srpska je na neki način odbila da imenuje tu dvojicu sudija Ustavni sud Bosne i Hercegovine sve dok se ne izvrši promjena, odnosno reorganizacija zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, što nije došlo na dnevni red iz političkih, vjerovatno, razloga. Postavlja se pitanje možda da li je Republika Srpska tim stavom na gubitku ili je ta potreba za reformom Ustavnog suda jača od možda i trenutne štete koju trpi Republika Srpska? Suština priče je upravo ono što sam govorio prije ovoga. Pitanja legitimiteta. Pitanje legitimiteta je politički važno. I Republika Srpska neimenovanjem dvojice sudija u Narodnoj skupštini Republike Srpske za Ustavni sud Bosne i Hercegovine šalje jasnu poruku, političku poruku, da taj Ustavni sud više nema njen legitimitet. Da on nije prihvaćen u svom kapacitetu Ustavnog suda onako kako bi on trebao da radi. Što znači da to je politički stav. Znači, neimenovanje tih sudija je politički stav Republike Srpske. A politički stav Republike Srpske je da Ustavni sud prelazi granice svojih nadležnosti i da kao takav ne može da ima legitimitet koji mu daje Republika Srpska. I to je osnovna poruka. I vjerujte mi da svi oni koji se bave ustavnim pravom i politikom znaju da to nije bezazlena poruka. I da on u ovakvom krnjem sastavu zaista ima problem da donosi ozbiljne odluke. Jer ne bi bio takav pritisak na Republiku Srpsku da imenuje te sudije kada to pitanje ne bi bilo važno. Ono je važno. Ono je važno sa aspekta legitimiteta, a legitimitet je politički krucijalna činjenica u funkcionisanju bilo koje države. Gospodine Tegeltije, kao pravni stručnjak, pomenuli smo strukturu sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. 3 iz Evropskog suda za ljudska prava, 2 iz Republike Srpske. Nije li malo neobično, jeste to dejtonska formula, nije li malo neobično da trojica sudija Evropskog suda više štite ili imaju veću mogućnost zaštite Ustava Bosne i Hercegovine od dvojice iz Republike Srpske? Je li to nepovjerenje ili kako tumačite? Dobro, treba biti realan. Znači, onda kada je formiran Ustavni sud, znači kada je potpisan Dejtonski mirovni sporazum, ta trojica stranih sudija su bili postavljeni kao nekakav zaštitni mehanizam od preglasavanja jednog ili 2 ili 3 ili 3. naroda. Pa bi u tom slučaju jedan narod, tipa, dajem primjer, 2 Srbina i 3 stranaca mogli da preglasaju ove druge i tako dalje. Znači, dajem primjer, kada je on uspostavljen, znači, to je bila formula da se u tom trenutku napravi nekakva brana nekom preglasavanju 2 naroda nad jednim. Međutim, to je bilo privremenog karaktera. I to je trebalo da traje privremeno i zato u samom Ustavu je određeno da će nakon 5 godina to biti promijenjeno. Međutim, pošto su te strane sudije u Ustavnom sudu zloupotrebljene i iskorištene za nametanje promjena ustavno-pravne strukture Bosne i Hercegovine prema željama političkog Sarajeva i određenih stranih centara moći, onda su oni shvatili da zašto bi mi ikad tjerali te strane sudije. I doveli su Bosnu i Hercegovinu u situaciju ograničenog suvereniteta, odnosno zemlje bez suvereniteta. Sad zamislite, imate 3 sudija u tom Ustavnom sudu koji nisu podvrgnuti pravnom sistemu države u kojoj oni donose odluke važne za život njenih građana. To je pravni nonsens, pravna glupost. Znači, vi odlučujete, kad ste sudija, i kad donosite odluke opšteg karaktera, kao što donosi Ustavni sud, i sami biste trebali da se pomenujete takvim odlukama.
One bi trebale i na vas da se odnose. Međutim, vi imate sudije koji ne trpe posljedice vlastitih odluka. Jer nisu državljani Bosne i Hercegovine. I u toj situaciji potpuno je jasno da bi Bosna i Hercegovina profunkcionisala kao iole normalna država, strane sudije moraju biti uklonjene iz Ustavnog suda, i to je ne samo stav Republike Srpske, to je prepoznato i od strane Evropske unije. I to uopšte nije tajna. Evropska unija je rekla ne možete ući u Evropsku uniju sa strancima u Ustavnom sudu. I šta više da govorimo o tome? Ovdje je sada samo pitanje koliko će štete nanijeti te ustavne sudije po odnose u Bosni i Hercegovini, te strane ustavne sudije, prije nego što jedanput konačno jedanput će morati otići. Prvo, gospodine Tegeltija, pravosudni sistem u Bosni i Hercegovini, vjerujem da ste sad u jednoj poziciji gdje ste bili na čelu jedne od pravosudnih institucija, vrhovne, rekao bi BiH, a s druge strane nešto što možda možete da čujete na terenu. Nije do kraja uspostavio povjerenje ni među stručnom javnosti, ni među građanima, pa često ni kada je u pitanju međunarodna zajednica koja određene primjedbe izražava kroz godišnje, polugodišnje izvještaje itd. Uspostavljen je pravosudni sistem u BiH na nekom principu nezavisnosti, barem po pitanju imenovanja, kontrole rada, ali povjerenje je negdje izostalo. Kakav je vaš utisak? Znate kako je to? U nakaradnoj državi sve je nakaradno. Znači, pravosuđe ne može da bude na nivou Bosne i Hercegovine. Pravosuđe nije izolovano ostrvo. I ne možete vi da imate u državi u kojoj stvari ne funkcionišu na različitim nivoima, ni u zakonodavnoj vlasti, ni u izvršnoj vlasti, sad imate neko sjajno pravosuđe. To je nemoguće. Znači, to je nemoguće. Pravosuđe je posljedica društva u kojem funkcioniše. Prema tome, s druge strane, vi imate oktrojisano pravosuđe na nivou Bosne i Hercegovine. Ono je nametnuto. Ono nije dio Dejtonskog mirovnog sporazuma, ono nije dio Ustava. Prema Ustavu Bosne i Hercegovine pravosuđe nije trebalo da postoji na nivou Bosne i Hercegovine. Ono je nametanjem proizvedeno i instalirano u sistem, u pravni sistem Bosne i Hercegovine, bez da ima ustavno pravni osnov. Znači, u samom startu ima falinku. Što se grbo rodi, vrijeme ne popravi. Tako da bi na bilo koji način pravosuđe ostvarivalo povjerenje kod građana, sve ostale stvari moraju da budu nesporne. Mora da bude nesporan njegov pravni osnov. Ona mora da bude opšte prihvaćeno od svih relevantnih faktora vlasti i građana u Bosni i Hercegovini, u oba njena entiteta. Ona mora da ima jedan otklon ne samo od domaće politike, nego mora da ima otklon i od međunarodne zajednice. Znate? Da li je to moguće? Na koji način? Dok god vidite da vam u pravosudne institucije dolaze raznorazni predstavnici međunarodnih institucija i razgovaraju sa nosiocima pravosudnih funkcija, građani s pravom, oni koji ne vjeruju tim strancima, s pravom mogu da izražavaju rezerve i sumnje da neko na neki način vrši utjecaj na te nosioce pravosudnih funkcija. Prema tome, kad govorim o nezavisnosti pravosuđa, da, ono treba da bude nezavisno od političkih vlasti, ali domaćih. Ali ono mora da bude nezavisno i od međunarodnih faktora, od ambasada, od visokih predstavnika, ne znam nija, od bilo kojeg faktora koji danas u Bosni i Hercegovini postoji, a to baš sa sigurnošću danas ne bismo mogli reći da je tako. I zbog toga, dok god se stvari u Bosni i Hercegovini ne raščiste i dok ne budu postavljene na zdrave temelje, ni pravosuđe neće moći davati rezultate koje njega građani s pravom mogu da očekuju. Zbunjujuće djeluje i odnos prema vrhovnom, rekao bih, dokumentu u Bosni i Hercegovini, Dejtonskom mirovnom sporazumu, da se tumači na potpuno različite načine. U smislu jedne iste pojave, jedan primjer, ali ne odnosi se samo na to, jedan primjer koji se u posljednje vrijeme
najčešće upotrebljavao. Suđenje predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku, uvođenje sankcija američke administracije. U obrazloženju je navedeno da opstruiše Dejtonski mirovni sporazum. S druge strane, u odgovoru vlasti Republike Srpske navodi se da se sumnjiči, proganja ili dovodi u takvu situaciju predsjednik Republike samo zbog toga što se dosledno držao Dejtonskog mirovnog sporazuma. Pa gledajte, suđenje predsjedniku Republike Srpske je najveći od svih pravnih apsurda o kojima možemo govoriti u Bosni i Hercegovini. Gledajte, predsjednik Republike je imao obavezu da poštuje Narodnu skupštinu. I kad Narodna skupština usvoji određeni propis, zakon, ima obavezu da ga proglasi i da potpiše ukaz o njegovom proglašavanju. Ukoliko to ne bi uradio, onda bi on postupao antiustavno. Šta se očekivalo od predsjednika Republike? Da zbog odluke nekog stranca koji nema legitimitet i kojem Narodna skupština Republike Srpske nije dala legitimitet, on samostalno poništi odluku Narodne skupštine. Pa ne može to predsjednik Republike Srpske da radi. I sada imate situaciju da na osnovu odluke nekakvog stranca, stranog državljanina, koji nema legitimitet Savjeta bezbjednosti, a bez tog legitimiteta ne može da bude visoki predstavnik, znači, koji je, zamislite, donio krivični zakon, odredbu krivičnog zakona, gdje je rekao, ako ne poštujete moje odluke, bit ćete krivično gonjeni. I imate situaciju da u takvoj situaciji predsjednik Republike potpuno apsurdno bude izveden pred sud, da mu se sudi. I šta očekujete vi od pravnog sistema, povjerenja i tako dalje? To je jedan potpuni nonsens, to je jedna potpuna glupost. To se nigdje ne može desiti. Dok god imate takvu situaciju, Bosna i Hercegovina će u tom dijagramu i amplitudama koje nekad idu gore, nekad dole, ona će stalno ići dole. I njen opstanak se dovodi u pitanje upravo s takvim potezima, gdje vi koristite mehanizme suda i tužilaštva da politički utičete na situaciju u Bosni i Hercegovini i da sklanjate ljude koji vam se ne sviđaju, čija vam se politika ne dopada. A vama se u stvari ne dopada stav onih koji su tog čovjeka izabrali. Jer predsjednik Dodik je vrlo transparentno iznosio svoju politiku. I šta on namjerava da uradi kad bude predsjednik i kako namjerava da radi. I upravo su to građani birajući ga htjeli. Znači, vi kad hoćete da eliminišete predsjednika Dodika, vi želite da eliminišete slobodnu volju građana Republike Srpske. I tu je osnovni problem. To je iskaz neslobode. I ovo što se dešava s ovim suđenjem je ne antidemokratsko. To je klasični oblik pravosudne diktature. Pomenuli ste Kristijana Šmita i dalje je ostalo nejasno, čini mi se, a međunarodna zajednica nije, čini mi se, pokušala na pravi način da pojasni situaciju. Republika Srpska, odnosno politički predstavnici Republike Srpske, vlasti Republike Srpske kažu nelegitiman visoki predstavnik kancelarija OHR Federacije kažu jeste, nude obrazloženje da Savjet bezbjednosti nije ni obaveza da Savjet bezbjednosti potvrdi, odnosno imenuje visokog predstavnika, da se tako desilo i sa Kristijanom Šmitom, odnosno da se samo u jednoj situaciji desilo da je Savjet bezbjednosti potvrdio, čini mi se, Karla Bildta, a da je praksa da Savjet za provođenje mira imenuje visokog predstavnika, što se navodno desilo. Laicima je nama donekle jasno da postoji neslaganje između kontinentalnog i anglosaksonskog prava u smislu prakse i pravnih odredbi. Na čemu onda Republika Srpska temelji svoju tvrdnju da on nije legalan? U pravu ne postoji, ne možemo baviti teorijama, neko kaže ovako, neko kaže onako. U pravu postoje zapisane odredbe i propisi. Vidite, u Dejtonskom mirovnom sporazumu, u njegovom aneksu, znači 10. Vrlo jasno piše na koji način se imenuje visoki predstavnik. Na prijedlog strana
prije svega. A zatim kaže da biva potvrđeno od strane Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Niti imate predlog strana, niti imate potvrdu od strane Savjeta bezbjednosti. Imate odluku tijela koje nije inkorporirano u Dejtonski mirovni sporazum. Pročitajte Dejtonski mirovni sporazum u cijelini i sve njegove anekse. I nigdje nećete naći PIK, Vijeće za implementaciju mira. Ne postoji. Kad pročitate Dejtonski mirovni sporazum, to ne postoji. S druge strane, legalni visoki predstavnik, ne Schmidt, nego legalni, ima status službenika Ujedinjenih nacija. I tako se vodi u Ujedinjenim nacijama. Svi, i ovo što neki kažu nije istina, samo Christian Schwarzschild nije imao tu potvrdu. I njegov status je bio diskutabilan. Znači, svi ostali su imali. Međutim, ako je visoki predstavnik legitiman i legalan, on mora biti potvrđen od strane Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija i tada on dobija, pazite, imate u dokumentima i rezolucijama Ujedinjenih nacija tako zapisano, ja to ne izmišljam, on dobija status službenika Ujedinjenih nacija. Ako mu ne treba potvrda, kako onda službenik Ujedinjenih nacija? Kako on uopšte može da bude službenik Ujedinjenih nacija? Zašto je Dejtonski mirovni sporazum uopšte išao na odobravanje na Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija? Kada kažemo visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, čiji visoki predstavnik? Vidite, moramo imati odgovor. Visoki predstavnik je terminologija koju koristi sam Dejtonski mirovni sporazum. Znači, visoki predstavnik. On je predstavnik, visoki predstavnik je predstavnik strana. Jer kaže, na prijedlog strana se imenuje visoki predstavnik. Znači, kojeg onda potvrđuje Savjet bezbjednosti. Znači, on prije svega trebao bi da predstavlja strane, a onda bi trebao da predstavlja Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Nijedno od to dvoje, u ovom slučaju, mi danas nemamo. Taj visoki predstavnik, taj Christian Schmidt, koji nije visoki predstavnik, on predstavlja zapadni dio međunarodne zajednice, oličen u ambasadorima Vijeća za implementaciju mira, koje nigdje nije predviđeno Dejtonski mirovni sporazum. Ja vam kažem, uzmite, pročitajte cijeli Dejtonski mirovni sporazum i sve njegove anekse. I nigdje nećete pročitati tako jedno tijelo da postoji uopšte. I da ima bilo kakav utjecaj na taj mirovni sporazum i ono što se po njemu dešava. Ako je to tako, gospodine Tegeltija, osim domaćih strana u Bosni i Hercegovini, na čiji prijedlog bi trebalo da bude imenovan visoki predstavnik, da li to znači da bi svoj glas trebalo da daju, pored ostalih, i susjedne Srbija i Hrvatska? Gledajte. Kao potpisnice. Vidite. Na prijedlog strana, znači sve koje su strane, naravno svi koji su strane u sporazumu. Republika Srbija je strana sporazuma. Republika Srpska je strana sporazuma. Znači, mnogi su usporavali svojstva strane, što je potpuno apsurdno. Republika Srpska je strana i to je predviđeno u samoj preambuli Dejtonskog mirovnog sporazuma, gdje je ona dala punomoć Slobodanu Miloševiću, tadašnjem predsjedniku Savezne Republike Jugoslavije, da u njeno ime potpiše taj sporazum, a onda je to i potpisano. A onda je samostalno potpisala i njegove provedbene anekse. Sve anekse. Dakle, da bi visoki predstavnik bio zaista legalan, on bi morao da prođe proceduru njegovog imenovanja koja je predviđena Dejtonskim mirovnim sporazumom. Vrlo je jasno to. Ukoliko nije prošao proceduru koja je predviđena njegovim Dejtonskim mirovnim sporazumom, onda se njegovo imenovanje, znači ne samo može dovesti u pitanje, nego može proglasiti nezakonitim, odnosno nelegitimnim, odnosno nelegalnim. Gospodine Tegeltija, ako na trenutak sadašnji gospodina Schmidta ostavimo po strani, a ostavimo taj pojam visokog predstavnika Bosne i Hercegovine prema Dejtonskom sporazumu, njegova uloga je nadgledanje implementacije civilnog dijela tog sporazuma. Ono što je sada nejasno, da li je civilni dio Dejtonskog mirovnog sporazuma proveden? On je puno više ograničen od toga. Civilni aspekti aneksa 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma. Znači, uloga
tog legalnog, nekog legalnog visokog predstavnika je ograničena na aneks 10 mirovnog, civilne aspekta aneksa 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma. To jasno piše. Ja to ne izmišljam. A da li su ti aneksi provedeni ili je to nadgledanje može biti jedan beskonačan proces? Visoki predstavnik generalnog, ako ne govorimo o Schmidtu, znači je prevaziđena kategorija. On je ovdje remetilački faktor. On sprečava unutrašnji dogovor, on sprečava postizanje kompromisa, on sprečava demokratski razvoj Bosne i Hercegovine, sprečava funkcionisanje Bosne i Hercegovine na demokratskim principima. Vi imate čovjeka koji je van sistema, ako bi on bio legalan, čovjeka van sistema koji može da interveniše u sistem bez da ga oni na koje se te odluke odnose biraju. Znači, odstranjivanje za odstranjivanje visokog predstavnika iz sistema Bosne i Hercegovine davno je prošlo vrijeme. Ono je bilo davno. Međutim, problem je političkih aspiracija političkog Sarajeva i nekih zapadnih centara moći koje u tom visokom predstavniku vide alatku za nametanje rješenja koja nisu donesena prema odredbama Dejtonskog mirovnog sporazuma, nego po volji političkog Sarajeva i tih centara moći. I zbog toga će oni se trude da njegovo prisustvo maksimalno prolongiraju, oni mu daju vještački život. Vještački život. A kako sam rekao za Ustavni sud, tako i za visokog predstavnika, Europska unija je također istakla neophodnim odstranjivanje visokog predstavnika iz ustavno-pravne strukture Bosne i Hercegovine i njenog funkcionisanja ukoliko Bosna i Hercegovina želi da bude članica Europske unije. Prema tome, ta dva zahtjeva koja ima Republika Srpska kad je Ustavni sud, visoki predstavnik, su u cijelosti kompatibilna sa zahtjevima Europske unije. Da li je alternativa tome, gospodine Tegeltija, jačanje demokratskih institucija unutar države i da li je prije svega moguće u ovom trenutku razmišljati u tom pravcu? Posljednje se nije kako da jačate demokratske institucije ukoliko imate nedemokratske faktore koji utiču na demokratske institucije. Znači, vi prvo morate odstraniti faktore, a ne antidemokratske faktore, da bi institucije dobile vazduh da dišu. Da bi mogle samostalno donose odluke. Vi danas imate situaciju u kojoj imate dva sistema. Jedan je vidljivi, to je ovaj kao demokratski. Imate jedan nevidljivi, to je ovaj antidemokratski. Ovaj faktor sa strane, znači taj nekakav Schmidt, pa nekakve strane ambasade i tako dalje, koji imaju direktan utjecaj na dešavanja u ustavno-pravnom sistemu Bosne i Hercegovine. I kako onda da vi govorite o demokratskom razvoju institucija? Kada institucije uopšte nemaju šansu da rade demokratski. Znači, one ne rade ono zašto su formirane, a one su formirane da budu predstavnici populica, naroda koji ih izabrao. Nego one su ograničene u svom djelovanju putem nedemokratskih faktora, znači van institucionalnih faktora, koji ozbiljno i kritično utječu na politički život unutar Bosne i Hercegovine. Vidite li kapacitete, prije svega ljudske i političke, koji bi mogli doći do nekog minimuma kompromisa, šta je to zajedničko, šta je to što bi učinilo bolju sutrašnjicu i u Federaciji i u Republici Srpskoj? Ja vidim takve faktore apsolutno u Republici Srpskoj koji su to potpuno jasno i govore. Vidim i kod predstavnika hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini da oni žele takav jedan pristup, da samostalno, da ljudi da odlučujemo sami o sebi. Nažalost, moram reći da kod predstavnika bošnjačkih političkih stranaka sa bošnjačkim preznakom, bilo da su opozicija, bilo da su vlast, i koje god da su strane političkog spektra bošnjačkog, ja ne vidim volju da se izađe izvan patronata tih vaninstitucionalnih utjecaja međunarodnih faktora. Znači, oni prosto žele da se s njima upravlja. Oni prosto ne žele da budu dio demokratske vlasti. Oni prosto žele da
da imaju taj jedan vazalski odnos prema strancima. Znači, bilo da su oni da su ti stranci zovu visoki predstavnik, bilo da su to neke strane ambasade, oni prosto, da li je to zbog straha nekog, ja ne znam šta je u pitanju, mogao bi da pretpostavim, ali prosto ne vidim spremnost da transparentno, otvoreno i s dobrom vjerom uđu u demokratsko funkcionisanje na kompromisnim osnovama sa predstavnicima druga dva naroda. Jer još uvijek gaje nadu da će kroz strani faktor doći do nametanja koje će biti na štetu Republike Srpske i srpskog naroda, pa i hrvatskog naroda u federaciji. I ja sam siguran da se tako nešto neće desiti. Ali oni žive u tom ubeđenju da će vremenom taj jedan pristup tih stranaca, te zapadne međunarodne zajednice, dovesti do ostvarivanja njihovih političkih ciljeva. Oni ne shvataju da stranci ovdje ostvaruju samo svoje političke ciljeve. I da nikad neće ostvariti bošnjačke političke ciljeve. Jer da su htjeli ostvarivati bošnjačke političke ciljeve, ostvarivali bi ih uvijek kroz istoriju. Nisu. Stranci će ovdje ostvarivati svoje političke ciljeve do trenutka dok oni to budu htjeli, a ne dok to Bošnjaci budu htjeli. Prema tome, mislim da postoji jedna ozbiljna zabluda i nezrelost demokratska u političkom Sarajevu. Postoji zabluda sa strancima. Oni vjeruju da su stranci tu da njima donesu bošnjačku nacionalnu državu i državu po njihovom ukusu. Bojim se da ne računaju na faktor da u Bosni i Hercegovini će ipak o njenoj budućnosti morati da odlučuju ljudi koji u njoj žive. Ja u samom uvodu, pomalo i namjerno, nisam pomenuo jednu crticu iz vaše biografije, a to je da ste i donedavno bili, ajde da tako kažem, sportski menadžer, kako se to sad kaže moderno, predsjednik fudbalskog kluba Borac. Fudbalski klub Borac ove sezone ostvaruje istorijske rezultate, posebno na međunarodnoj sceni. Naravno, Borac je veliki klub, tih rezultata je bilo i u prijevu istoriji, ali ako govorimo o ovom posleratnom periodu, nastupi, osim naravno titule u domaćem prvenstvu, nastupi u evropskim takmičenjima je nešto što je svakako za ponos. Kako se vi osjećate i kako gledate na tu činjenicu danas? Pa prije svega, ja želim da iskoristim ovu priliku da još jedan čestitam svim igračima, stručnom štabu i upravi i predsjedniku fudbalskog kluba Borac, koji su zaista svi zajedno napravili, neću biti, ništa neću slagati, kažem, istorijski rezultat. Ovo jeste istorijski rezultat. Dakle, ja sam siguran da ovo nije kraj svih tih uspjeha. To pokazuje da, znate, sportski kolektivi, kao što je Borac, su pokazatelj i moći same Republike Srpske. Ako je Republika Srpska u stanju da iznjedri jedan takav Borac, onda to pokazuje da u njoj ima dovoljno kapaciteta da rađa takve jedne, da stvara uspješnost u različitim segmentima funkcionisanja društva, a sport i fudbal kao najvažnija sporedna stvar na svijetu, ako više i sporedna, je zaista jedan sjajan, ne samo ambasador. Fudbal je danas postao jedna vrsta vanjske politike. Države reprezentuju svoju moć kroz fudbal. Jer što, pazite, pogledajte koje su to najmoćnije fudbalske zemlje. To su uglavnom u Evropi najmoćnije evropske države. Dakle, fudbalski klub Borac je napravio zaista sjajne rezultate ove godine i mislim da je to početak, da se tu neće stati, da, evo, vidjet ćemo šta će se desiti u budućnosti, ali kažem da i Banja Luka kao grad i Republika Srpska mogu biti ponosne na ono što se uradilo u Borcu i, kažem, Borac je danas jedan od tih sportskih reprezenata uspješnosti, kao što je to u košarci i hokeja. Znači, vi ste, uzmite za primjer, vi imate u sportovima, u primarnim sportovima, klupskim,
Imate Borac kao fudbalski klub i kao košarkaški klub koji su dominantni u prvenstvima domaćim. Znate? I to je već velika stvar. I sad, pravljenje ovih iskoraka u Evropi, znači, Borac lansira u orbitu i mapira ga na evropskoj sceni nezaustavljivo. Pazite, sad svi znaju za Borac u Evropi. Znate, i to postajete važni. Postajete jako važni. Tako da, kažem još jednom čestitke svim ljudima koji su danas u Borcu i igračima, stručnom štabu, upravi, znači predsjedniku kluba, mom prijatelju Goranu Lukiću. Zaista veliki je rad iza svih tih rezultata bio i taj rad se evo... Potpuno razumijem da ne želite da preuzmate neku vrstu zasluge za sve ovo, ali jeste čovjek koji ste u datom trenutku postavili temelj ovog, rekli smo, istorijskog uspjeha. S jedne strane, koliko je to bilo teško. S druge strane, koliko taj sportski uspjeh, rekli ste da to možda više i nije sporedna stvar na svijetu, može uticati i na kompletnu Republiku Srpsku u smislu da će neki dječaci i u Gradišci, i u Trebinju i u istočnom Sarajevu poželjeti da krenu u svoj klub, poželjeti da dožive nešto što doživljavaju danas igrači Borca. Ne bi ja tu nikog posebno izdvajao, posebno ne bi izdvajao sebe. Znači, i moj doprinos uspjesima Borca, to nek drugi ljudi procjenjuju. Ja mislim da je formirana jedna ekipa ljudi koji su bili entuzijasti, znači koji su imali jasnu viziju, jasan cilj, imaju ga i danas. I ja sam za moje prijatelje još uvijek tu što god im mogu pomoći. Znači, a siguran sam da je Bora za nas u dobrim rukama i da će taj razvojni put i put uspjeha Borca biti nastavljen. A izdvajati nekog posebno, to zaista mislim da je beskorisno. Ne, nije mi želja bila... Jedan čovjek, od jednog čovjeka nikad ništa ne može da zavisi. Mada uvijek taj jedan je, uvijek jedan čovjek je onaj koji nešto vuče. Da li je to ovaj ili onaj, nije bitno, ali ja sam ponosan na moj doprinos tom uspjehu Borca, koliki god on bio. Evo. Pitanje je u stvari bilo usmjereno, želja mi bila da dobijem odgovor od čovjeka koji zna kakva je situacija i zna koliko uticaja i uspjeh sportski pa svi oni koji prate šta se dešavalo u zadnjih godinu i po dana, mogu da sami procijene šta se dešavalo i na koji način je došlo do ovih rezultata. Ne trebam ja to sa njima da govorim. Znači, uspjesi u sportu se ne dešavaju slučajno. Uspjesi u fudbalu, kao i u politici, se projektuju. I ja evo sad mogu da kažem da uz ovakav rad, kakav je sad trenutno u Borcu, uz opredeljenost, nemojte da budete iznenađeni ukoliko za, recimo, ne duže od 3 godine budemo gledali Borac i u grupama, odnosno sad u ligaškom dijelu Lige šampiona. Tako da stvar je to što nije neizvodivo, stvar je opredeljenja, fokusiranosti, znači jasne koncepcije, vizije i podrške zajednice koja zaista, koju taj fudbalski klub zaista okuplja i koji može da je na pravi način reprezentuje. Upravo zbog toga, gospodine Tegeltija, nadam se da se vidimo naredni put sa više dobrih vijesti, više optimizma. Hvala vam za izdvojeno vrijeme večeras. Hvala vam. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije iz drugog ugla. Vidimo se ponovo za 7 dana.